Od 5. do 16. augusta Stara Pazova će biti u znaku 9. međunarodnog volonterskog kampa. Volonteri će boraviti kao i do sada u kampu na rasadniku Brest, a učešće je najavilo oko 15 volontera iz zemlje i inostranstva. Dolazi 9 volontera inostranih iz Nemačke, Španije, Italije, Litvanije i Rusije. Biće tu 3 lokalna volontera, jedan nacionalni za sada i 2 lidera kampa. U okviru kampa imamo deo programa koji će praviti i organizovati sami volonteri, deo programa koji je iz projekta Mladi dijaspora i to će biti 12. 13. i 14. augusta na rasadniku. Od 18 do 22 časova će biti otvorena vrata. Ove godine tema kampa je kreativno provođenje slobodnog vremena, što pruža mogućnost mladima iz Stare Pazove koji nisu imali prilike da otputuju, da dođu na rasadnik i sa mladima iz različitih zemalja i kultura na kreativan način provedu svoje slobodno vreme. Ove godine neće biti sređivanja ili ekoloških stvari, uglavnom će biti informativno-obrazovnog karaktera, neke sportske igre, board games, kutak, također bit će radionice na temu položaja mladih, aktivizma, volonterizma. Kao i svake godine, Udruženje građana Štrik uzelo je aktivno učešće u kampu koji će trajati do 16. augusta. U okviru kampa će se organizovati interkulturalno leto i to će biti od 12. do 14. augusta i gde će između ostalog nekog programa i da kažemo aktivnosti koje mi predlažemo i sa kojima će Štrik da kažem ugosti i volontere i mlade u lokalnoj zajednici, takođe i volonteri će da organizuju neke aktivnosti. Volonteri su do sada doprineli u rešavanju mnogih problema lokalne zajednice, a naročito u podsticanju lokalnih mlađih ljudi da se značajnije aktiviraju i uključe u društveni život.